U Ministarstvu Zeničko-Dobojskog kantona potpisan je sporazum o razumijevanju za učestvovanje u projektu energijske efikasnosti u Bosni i Hercegovini za ovu godinu, koji podrazumijeva utopljavanje 5 škola na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona. Uz škole iz Kaknja, Usore, Zavidovića i Zenice, utopljavanje je planirano i za gimnaziju u Visokom. Pored direktora ovih škola, sporazum su potpisali Mensur Sinanović, resorni kantonalni ministar, i Mustafa Čopelj, predstavnik Federalnog ministarstva prostornog uređenja. Projekat energijske efikasnosti na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona implementira se uspješno već treću godinu i do sada je utepljeno 9 škola. Za ovogodišnje radove u još 5 škola bit će uloženo 1.300.000 konvertibilnih maraka, što su sredstva kredita vlade Zeničko-Dobojskog kantona kod Svjetske banke, a preko Međunarodne asocijacije za razvoj. Uz unapređenje komfora u školama, cilj projekta je i postizanje ušteda u potrošnji električne energije i emisiji ugljen dioksida, a početak radova planiranih u sklopu ovog projekta predviđen je krajem ove školske godine.